Povodom Dana Sjenice održana je tradicionalna manifestacija Dani Sjeničke pite. Među 100 prijavljenih takmičarki najbolja pita na manifestaciji Dani Sjeničke pite bila je ona koju je omesila Valida Šaljić. Drugo mesto osvojila je Hatidža Brulić, a treće mesto pripalo je Zehri Kučević. Pobednice su nagrađene vrednim novčanim nagradama. Prema rečima direktora turističke organizacije Sjenica Mihajla Tripkovića, pite su ključna gastronomska ponuda tog kraja. Na obeležavanju 770 godina od postojanja Sjenice, najviše takmičara za najbolju pitu. Dani Sjeničke pite okupili su ogroman broj posjetilaca, ali i rekordan broj učesnika. Žiri je bio na velikim mukama jer je trebalo probati sve pite, a onda među stotinu njih izabrati tri najbolje. Dakle, konzumirao si eto skoro sve, mora da se proba, šta bi rekao? Pa prvo da se zahvalim direktoru turističke organizacije Sjenica što me je pozvao da učestvujem na ovoj manifestaciji, da budem ovaj član žirija, što kažeš ti konačno na drugoj strani. Ima previše pita, nisam se nadao će da ima ovoliko, dosta učesnika, domaćice se potrudile. Izabrali smo 20, pa ćemo sad idemo uži krug od preko 100 koje su donele svoje pite, pa ćemo sad da ocenimo da vidimo kakve će biti te ostale. Šta je najbitnije za pitu? Pa da bude sočna, lepo pečena sa obe strane, bogata, a sve su takve, ali smo ipak morali da odvojimo nekih 20 za prvi krug. Prisutni su željni iščekivali pobednike imajući odgovor na pitanja šta je potrebno za dobru pitu i da li je umešnost pravljanja pite neophodna za dobru udaju. Ovo su Dani Sjeničke pite, to nam je tradicija od uvijek, dug nizih godina. Danas ćemo da vidimo ko će da pobedi. A šta je najbitnije za pitu da bude dobro? Pa, najbitnije je lijepa nagrada, nisu bitne pare, samo onako najljepša pita. A jel, samo da vas pitam, svaka Sjeničanka mora da zna da napravi pitu? Pa znaju, ali svaka je na svoj način. Šta je najbitnije za pitu? Pa sastav, domaće maslo, domaća jaja, domaći sir, lepo brašno. Najbitnije za jednu pitu da bude dobra i da se dobro juška razvuče, da je i čija dobra i da je dobro pečena. Ostalo da su sjenički proizvodi, po tome se naša tradicija ta širi i bar zbog te tradicionalnosti naša je sjenička pita poznata. Je li svaka sjeničanka mora da zna da napravi pitu? Pa ne može da se uda nijedna. Teško. Nema da je udaje dok ne zna pitu da napravi. Dani sjeničke pite jedna su od brojnih manifestacija kojim je obeležen Dan Sjenice. Ipak ova manifestacija ima ogroman turistički potencijal. Ovo je samo jedan mali deo, da kažemo, gastronomske ponude naše opštine. Ono po čemu smo mi prepoznatljivi, ljudi širokog srca i gostoprimljivi i gostoljubivi. I naravno, gastronomija, hrana, jedinstvena, da kažemo, u našoj zemlji, a i šire. Sjenica je sve popularnija među pre svega domaćim turistima koji, zahvaljujući manifestacijama poput Dana Sjeničke pite, sve više posećuju Varošicu na Pešterskoj visoravni.